Sveta Majka, naša crkva pravoslavna, danas proslavlja svetog apostola Matiju, svetog mučenika Antonija, svete mučenike Julijana, Markijana i druge s njima. Njihovim svetim molitvama, Gospode Isuse Hriste, pomiluj nas. Sveti apostol Matija, rodom iz Vitlejema, od plemena Judina, učio se kod svetog Simeona Bogoprimca u Jerusalimu. Kada Gospod izađe na propoved o Carstvu Božijem, tada se i Matija pridruži onima koji ljubljahu Gospoda, jer ga i sam on svim srcem ljubljaše, s nasladom reči njegove slušaše i dela njegova gledaše. U početku beše Matija pribrojan u 70 manjih učenika Hristovih, no po vaskrsenju Gospoda, pošto mesto Jude izdajnika bio upražnjeno, apostoli kockom izabraše ovoga Matiju na mesto Judino za jednoga od 12 velikih apostola. Primivši duha svetoga o pedesetnici, Matija pođe na propoved evanđelja i propovedaše najpre u Judeji, potom u Etiopiji, gde velike muke pretrpe Hrista radi. Drži se da je propovedao i po Makedoniji, gde ga htedoše oslepiti, no on postane vidljiv za svoje mučitelje i tako izbeže opasnost. Budući u tamnici, Gospod mu se javi i ukrepi ga i oslobodi. Najzad se ponovo vrati na posao Judeju. Tu bude optužen i na sud izveden pred prvosveštenika Anana, pred kojim on neustrašivo svedočaše o Hristu. Anan, onaj isti Anan koji pre toga ubi apostola Jakova, osudi i Matiju na smrt. Tada izvedoše svetog Matiju i ubiše kamenjem, a potom sekirom odsekoše mu glavu. Ovo beše rimski način ubijanja osuđenih, a licemeri Jevreji primeniše taj način nad mrtvim čovekom da bi pokazali Rimljanima kao da je ubijeni bio i protivnik rimski. Tako skonča ovaj veliki apostol Hristov i useli se u radost večnu Gospoda svoga. Sveti mučenik Antonije, građanin Aleksandrijski, izveden pred knjaza neznabožačkog, on slobodno izjavi veru svoju i bi mučen, bijen i strugan, no Hrista se ne hte odreći. Najzad bačen u oganj i sred koga on govoraše narodu: braćo moja vozljubljena, ne robujte telu, nego se brinite više o duši koja vam je od Boga data i srodna je Bogu i božanskim silama. I tako, poučavajući narod i goreći u ognju, predade dušu svoju svetu Bogu. Sveti mučenici Julijan, Markijan i drugi s njima. Postradaše u odbrani ikona od opakoga cara Lava i Savrijanina 716. godine i venčaše sa slavom Neuvelom. Matija apostol o Hristu zboraše i pred Jevrejima javno svedočaše: on je taj Mesija o kom pismo piše, on je sin Božiji što se spusti sviše, on je slovo Božije, Bogo ipostasno, proroci o njemu govoraše jasno. Prorokova Mojsej, prorok će kao i ja među vama od Boga sjajem da zasija. A car David reče: sva zemna kolena bit će njime slavna i blagoslovena. Isaija smeli duhom k nebu leti i vide i reče: deva će začeti i rodit će sina i ime mu dati. Emanuel će se Bog sa nama zvati. Još mu i ona beše obraz pogrebenja, kako pogrebenja, tako vaskrsenja, kad 3 dana leža kit u utrobi i Bogom se opet života spodobi. Proroštva se zbila i seni su prošle, obećene reči u telu su došle. No zalud spavaču zbori čovek budan, ko dan sav prespava, ne veruje u dan. Rasuđivanje. Primiti tuđi greh na sebe, to je jedna vrsta mučeništva i znak prevelike ljubavi prema bližnjem. Kako je posledica greha smrt, to primati tuđi greh na sebe znači tovariti na svoju smrt još jednu smrt. No, Bog nagrađuje vaskrsenjem one koji iz ljubavi primaju tuđu smrt na sebe.
Ima mnogo primjera kako su svetitelji primali na sebe grehe svojih bližnjih. Tako za svetog Amona priča se ovo. Neki brat pade u greh, pa dođe Amonu i reče mu da zbog učinjenog greha mora da napusti manastir i ide u svet. Amon mu reče da on prima na sebe greh njegov i usavetova brata da ostane u manastiru. Brat ostaje u manastiru, a starac Amon stade prinositi pokajanje i molitve Bogu. Posle kratkog vremena starac dobije otkrovenje od Boga da je taj greh oprošten zbog ljubavi njegove prema bratu. Kad su sveti Makarije i sveti Simeon i rodivi, sveta Teodora i neki drugi bili optuženi za blud, oni se nisu branili, nego primivši na sebe tuđi greh, primili su i tešku kaznu za greh i trpeljivo sve podnosili dokle Bog nije otkrio njihovu nevinost ljudima. Beseda o ništavilu grešničkom pred veličanstvom Božijim. Uđi u stijenu i sakrij se u prah od straha Gospodnjega i od slave veličanstva njegova. Ovo je gorki podsmeh proroka narodu svome, narodu idolopokloničkom. Narod je bio odbacio veru u jednoga pravoga Boga i počeo se klanjati idolima od kamena i od zemlje. Šta ćeš činiti narode zli kad se pokaže strah Gospodnji? Kud ćeš pobeći kad se javi slava veličanstva njegova? Beži u kamen od koga si napravio sebi Boga. Beži u prašinu od koje si napravio sebi Boga. O kako je jezovit podsmeh proroka vidovitog? Ko može ući u stenu i sakriti se? Ko može pobeći u prah i zakloniti se od svevišnjeg? No ostavimo braćo jevrejsko idolopoklonstvo, za koje su jevreji dovoljno bili kažnjeni, pa se začas obazrimo na idolopoklonstvo među nama hrišćanima. Šta je nagomilano zlato do idol? Šta su zgrabljene njive drugo do idol od prašine? Šta je raskošno odelo drugo do idol napravljeno od životinske kože i dlake? Gde će se sakriti idolopoklonici našeg pokolenja kad se pokaže strah Gospodnji i kad se javi slava veličanstva njegova? Beži u zlato, zlato pokloniče. Beži u zemlju, zemljo pokloniče. Sakri se u životinske kože i zatrpaj se dlakom od lisice i vlaknom od mrtvog bubinja, idolopokloniče. O gorka ironija. Sve će to oganj sagoreti u dan Gospodnji, u strašni dan onaj. I čovek će stati licem u lice sa jedinim veličanstvenim i neprolaznim. Svi će idoli ljudski propasti od ognja pre ljudi, i sudija će besmrtni upitati idolopoklonike, gde su vam bogovi vaši? Davno je živeo na zemlji Isaija, sin Amosov, prorok Božji, ali je njegovo viđenje i dan danas strašno i korisno i opet strašno. Tebi se mi jedinome klanjamo, jedini živi Gospode. Sve drugo je prolazna prašina. Pomozi Gospode, pomozi da se um i srce naše ne prilepe za prolaznu prašinu, nego za tebe, samo za tebe, jedini živi. Tebi slava i hvala vavek. Amin.